ja sam Lara Antić, pjevačica benda Bang Bang i to je to. Bend čine ovako, Hrvoje Prskalo koji potpisuje glazbu i tekst, zatim Nikola Matić, naš basista, Zvone Domazet, druga gitara, Tomislav Hajak na bubnju i Hrvoje Prskalo, osim što je autor i producent glazbe, je i na gitari. Bend postoji godinu i pol dana, iza sebe ima dva singla, sad nam izlazi treći singl koji se zove Vozime i koji će biti najavan našeg koncerta u Vintiću 16.11. Zašto bi svi trebali doći vidjeti ovu predstavu? Zato što je predstava fenomenalna jer u sebi sadrži elemente kazališta i koncerta, i to kakvog koncerta? Koncerta 50-ih početka rock'n'rolla.